dobrodošli. U toku je trojni sastanak u Briselu. Rezolucija o Srebrnici na dnevnom redu Generalne skupštine UN-a 23. maja. Poštovani gledatelji, pratite vijesti i informativnu emisiju na bosanskom jeziku Javnog servisa Radio Televizije Kosova. U toku je sedmi po redu sastanak u okviru dijaloga sa jedinom temom o načinu sprovođenja uredbe Centralne banke Kosova u vezi sa gotovinskim isplatama u Republici Kosovo. O ishodu današnjeg sastanka bit će obavješteni u narednim informativnim emisijama Javnog servisa Radio Televizije Kosova. Od 1. februara prema uredbi Centralne banke Kosova jedina valuta za gotovinsko plaćanje je euro. Nastavak dijaloga dolazi nakon odluke vlasti Republike Kosova da se 12. maja završi tranzicioni period jer je euro jedino platežno sredstvo na Kosovu za gotovinska plaćanja. Krajem marta je specijalni predstavnik Evropske unije Miroslav Lajčak predstavio kompromisni europski prijedlog oko kojeg bi strane trebalo da se izjasne, a čiji detalji nisu poznati. Inače, današnji susret je sedmi u okviru dijaloga Kosova i Srbije na kojem se raspravljao o istoj temi. Na sastanku koji je bio veoma produktivan, ponovo je potvrđena zajednička dugogodišnja posvećenost bezbjednosti za dobrobit svih zajednica koje žive na Kosovu i regionalnog stabilnosti, navodi se između ostalog u saopštenju citat generalnog sekretara Ozgena Ulutaša Kejfora. Nakon što je ova misija ugostila ambasadore i šefove misija iz 28 savezničkih i partnerskih zemalja koje sudjeluju u trupama Kejfora. Diskusija je bila fokusirana na različite teme, uključujući trenutne aktivnosti te saradnju Kejfora sa širom međunarodnom zajednicom kao izazove po pitanju regionalne stabilnosti. Kejfor ostaje u potpunosti posvećen sprovođenju svog mandata da obezbijedi sigurno mirno okruženje za sve ljude koji žive na Kosovu i slobodu kretanja u bilo kom trenutku i na nepristrasan način. Organizacije civilnog društva uputile su otvoreno pismo Vijeću Europe u kojem izražavaju punu podršku članstvu Kosova u ovoj instituciji, naglašavajući da je to fundamentalni korak u jačanju posvećenosti i ostvarivanju ljudskih prava i europske perspektive. Dalje se navodi da će biti posvećeni tome da vlada Kosova nastavi da ispunjava sve uslove nakon članstva, uključujući i uspostavljanje zajednice opština sa srpskom većinom o članstvu Kosova u Vijeću Europe. Predsjednica Vjosa Osmanija razgovarala sa njemačkim predsjednikom Francuske Frank-Walter Steinmeierom, te je sa istim povodom oglasio i zamjenik ministrice vanjskih poslova i dijaspore Krešnik Ahmeti. Članstvo Kosova u Vijeću Europe nije uključeno u dnevni red komiteta ministara ove organizacije, koji će se sastati ove sedmice, napisao je na Facebooku zamjenik kosovskog ministra vanjskih poslova i dijaspore Krešnik Ahmeti, dodajući da uprkos podršci koju Kosovo uživa za članstvo u Vijeću Europe, nekoliko je zemalja koje traže od Kosova da prihvati nacrt statuta izaslanika Europske unije za dijalog Kosovo-Srbija Miroslava Lajčaka za formiranje zajednice opština sa srpskom većinom, te ga uputi Ustavnom sudu na način koji je za sud prihvatljiv. Vjerovatno će ovo glasanje biti odgođeno, napisao je Ahmeti, dodajući da do konačnog odlaganja dolazi kao rezultat konfuzije dva nezavisna procesa, te se članstvo u Vijeću Europe koristi kao poluga pritiska na Kosovo da prihvati Lajčakov nacrt statuta i pošalje ga Ustavotvornoj skupštini, također u suprotnosti sa dijalogom procesa u Briselu, napisao je između ostalog Ahmeti. A danas je nakon 6 mjeseci pritvora Isnik Ilja i pušten na slobodu u skladu sa odlukom specijalizovanih vijeća Kosova 3. maja 2024. godine. Imajući u vidu najnoviji razvoj događaja u ovom predmetu, sud je bio mišljenja da dalje zadržavanje Kiljaja u pritvoru u ovom trenutku ne bi bilo opravdano s obzirom na pretpostavku njegove nevinosti i pravo na slobodu, kao i činjenicu da je skoro 6 mjeseci u pritvoru i da je za krivična djela za koje je osumnjičen predviđena kazna u trajanju od 1 do 5 godina, ali i da je specijalno tužilaštvo nedavno podnijelo zahtjev za odlaganje razmatranja podnijete optužnice jer namjerava da podnese izmijenjeno i dopunjenu verziju optužnice, što znatno utiče na raspored i rokove u ovom postupku. Premijer Kosova Albin Kurti razgovarao je sa čelnicima stranke Guzo i Alternativa za Kosovo za aktiv opozicije za održavanje prijevremenih izbora.
Na sastanku sa Donikom Grvalom, Fatonom Pecijem i Mimozom Kusari Ljiljom naglašeno je da su zakonodavna vlast i vlada ušli u četvrtu godinu mandata, te je razumljivo da je izborni proces pitanje mjeseci uz ocjenu da dogovor o narednim koracima mora biti u skladu s voljom građana Kosova, kao i sa potpuno usaglašenim zahtjevom opozicionih stranaka o položaju u Skupštini. Tek tada se inicijative za razgovor o novom izbornom procesu mogu ozbiljno tretirati, kaže se u saopštenju Ureda premijera. Mandat aktualne vlade ističe početkom 2025. godine, ali opozicione stranke već neko vrijeme traže prijevremene izbore jer smatraju da Kurti loše upravlja državom, o čemu je Kurti razgovarao i sa liderom opozicione PDK, Memlijem Krasničijem, dok su ovaj poziv odbile LDK i AAK. Rezolucija o Srebrnici biće na dnevnom redu Generalne skupštine UN-a 23. maja. Objavljeno je danas za genocid nad najmanje 8372 Bošnjaka i druge ratne zločine u Srebreničkoj regiji. Više od 50 osoba je osuđeno na oko 700 godina zatvora, dok su presudama, pored ostalih, na doživotne zatvorske kazne osuđeni tadašnji ratni predsjednik RS-a i glavni komandant vojske RS-a Radovan Karadžić i Ratko Mladić. Prilog u cijelosti koleginice Sabine Ređepi u narednim mostovima. Ured za koordinaciju bošnjačkih vijeća u kome su Vijeće Kongresa bošnjačkih intelektualaca Bosne i Hercegovine, Bošnjačko vijeće u Crnoj Gori, Bošnjačko nacionalno vijeće u Srbiji, Bošnjačko nacionalno vijeće Sjeverne Makedonije, Koordinacija bošnjačkih županijskih vijeća Republike Hrvatske, Konsultativno vijeće za zajednice Kosova, kao i Kongres Bošnjaka Sjeverne Amerike, obratilo se javnosti povodom najavljenog glasanja o rezoluciji o Srebrenici u Ujedinjenim nacijama. Predstavnik Konsultativnog vijeća za zajednice Kosova Almedin Fejza kaže da su ovim saopštenjem zajednički poslali jasnu poruku u ime svih nacionalnih vijeća da se u Srebrenici desio genocid koji je bio planiran, sistematski organiziran i izveden. Političke ideologije i političke grupe koje su izvršile genocid su nažalost i dan danas žive. Smatramo da je s toga ovakav vid rezolucije, ovakav način odgovora svih zemalja svijeta i Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u stvari pravi odgovor da se takvim pokušajima negiranja genocida i širenja dalje genocidne politike da je takav način jedini pravi odgovor na ta njihova delovanja. Smatramo i stava smo da rezolucija ne bi trebala i nije uperena ni protiv bilo kog naroda, već da se radi o rezoluciji koja je prije svega usmjerena na sačuvanje istine i onoga što se zaista dogodilo u Srebrenici. Istina je da se u Srebrenici desio genocid koji je planski, sistematski organiziran, planiran i izveden. Musa Bajmak ispred Udruženja studenata i omladine Bošnjaka Kosova je najavio da će ove godine u kinu Bistrica u Prizrenu u saradnji sa Memorijalnim centrom Srebrenice biti prikazan dokumentarni zapis o genocidu u Srebrenici. Kao Udruženje studenata i omladine Bošnjaka Kosova trenutno smo završili pregovore sa Memorijalnim centrom Srebrenice, gdje će oni da nam proslijede dokumentarac, novi dokumentarac od 20 minuta. Taj dokumentarac se radi o tome što majke Srebrenice, a i drugi koji su preživjeli genocid, pričaju život prije rata, tokom rata i poslije rata. Naravno, imat ćemo i vizualni prikaz Memorijalnog centra, te i arhiv slika. Nadamo se da će i vrh države da se odazove ovom pozivu. Mi smo na raspolaganju i pozvat ćemo svakoga, znači od svih vjerskih zajednica, javnih ličnosti, intelektualaca, profesora itd. Cilj rezolucije je uspostava Međunarodnog dana sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici. U nacrtu rezolucije se ne pominje niti Srbija, niti entitet RS. Sve zemlje nasljednice bivše Jugoslavije, izuzev Srbije, podržat će rezoluciju. O ovoj rezoluciji, koja ima više od 20 država sponzora, među kojima su SAD, Velika Britanija, Francuska, Italija i Hrvatska, trebalo je da se glasa 2. maja u Generalnoj skupštini UN-a. Ali je glasanje pomjereno zbog dodatnih konsultacija i očekuje se sredinom maja. U opticaju je nova verzija ugovora o radu za sektor obrazovanja na koju upozorava Ujedinjeni sindikat obrazovanja, nauke i kulture Republike Kosovo, te apeluje na prosvjetne radnike da ga ne potpisuju, navodi se između ostalog u saopštenju.
Prema Ujedinjenom sindikatu obrazovanja, nauke i kulture Republike Kosovo, nova verzija ugovora je loša kopija ugovora o radu. Mnogo je štetnija i mnogo gora od postojećeg ugovora o radu koji imaju i u suprotnosti s administrativnim uputstvom MONTA za nastavnike i ostale prosvjetne radnike jer krši stečena prava, a također ne precizira sedmičnu nastavnu normu od 20 sati i dio ostalih sati koji su za pripremu za nastavu i druge obrazovne aktivnosti. Nova verzija ima i druge nedostatke koje smo spremni da iznesemo kolegijumu direktora obrazovanja na sastanku, stoji u reagiranju Ujedinjenog sindikata obrazovanja nauke i kulture, apelujući na članove koji imaju ugovore o radu na neodređeno, da ne potpisuju novu verziju ugovora o radu jer imaju ugovore o radu na neodređeno i ne treba vam novi ugovor koji umjesto dodavanja bilo kakvog prava stvara konfuziju, maglu i ima tendenciju da negira legitimna prava stečena tokom vremena. U velikom požaru koji je rano jutro zbuknuo u marinu u Medulinu izgorjela su 22 plovila. Požar je stavljen pod kontrolu, a u njemu niko nije stradao. Izvijestili su ujutro iz Pulske javne vatrogasne postrojbe i Istarske policije. Ozlijeđenih nema. Sigurno je da su izgorjele najmanje 22 brodice, a požar je stavljen pod kontrolu te su vatrogasci uspjeli spriječiti širenje na ostala plovila. Zahvaćeno našim dolaskom preko 20 brodica i nažalost sve su bili u razbuktaloj fazi. Ono što smo mi mogli napraviti i što smo i napravili smo praktički prerezali, kako mi kažemo u žargonu, požar i spriječili da se šire nove tu brodice koje nisu bile zahvaćene. Onečišćenja naravno ima, nažalost, nije to strašno. Stavile su se sada samopijajuće brane duple. Mi ćemo sad iz predostrožnosti dovesti ovdje i gumenu branu, bum branu, ako bude potrebno da se stavi iznad samopijajućih brana. I pozvan je ekobrod koji je sad na putu za Medulinski zaljev, koji će proba sanirati jedan dio onečišćenja koje ipak otišlo, nije strašno, ali da on to pokuša sanirati sa brodom. Uzrok požara i materijalna šteta utvrdit će se naknadno, dok će se šteta vjerovatno mjeriti u stotinama tisuća eura. Na Kosovu sutra na oblake sa kišom mjestimice uz temperature koje će se kretati od minimalnih 11 do maksimalnih 21 stupnjeva Celzijusa prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, bile su ovo vijesti informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.